U akciji kodnog imena Florida 1 crnogorska policija procesuirala je 28 osoba za koje se sumnja da su pripadnici međunarodne kriminalne organizacije koja je učestvovala u krijumčarenju 6,1 tone kokaina na transnacionalnom nivou. Po nalogu specijalne tužiteljke Sanje Jovićević rano jutros uhapšeno je 8 osoba i to Kotorani Dejan Golubović, Nebojša Pejović, Boško Vujović i Jovan Ercegović, Podgoričani Slavko Milić i Marija Radulović, Nikšićanin Radislav Vojičić i Danilovgrad građanin Nikola Grgurović. Krivičnom prijavom obuhvaćeni su još Ilija Andrić, Jovan Vlahović, Filip Radulović i Muzafer Lukač, koji su u bjegstvu, dok je Damjan Vukašinović 13. jula uhapšen u Srbiji po međunarodnoj potjernici zbog drugih krivičnih dijela. Na spisku osumnjičenih su još dva državljanina Italije i dva Srbije, kao 11-člana grupa koja je uhapšena na Rubi 2020. godine i koji su osuđeni na dugogodišnje kazne zatvora. Prilikom finalizacije aktivnosti policijsko-tužilačke mjere i radnje sprovedene su na teritoriji 7 zemalja, a izvršeni su pretresi na ukupno 52 lokacije. U Crnoj Gori je u sprovođenju navedenih aktivnosti učestvovalo 200 službenika uprave policije. Izvršeni su pretresi na ukupno 33 lokacije u našoj državi i tom prilikom pronađeno je i oduzeto više desetina hiljada eura, skupocjeni satovi, bankovne kartice, dokumenta, municije i oružje, vozilo i gliser. Dokaze protiv kriminalne grupe koja je plovilima švercovala kokain iz Južne Amerike, a koju čine državljani Crne Gore, Italije, Srbije, Hrvatske, Slovenije i Velike Britanije, istražitelji prikupljaju još od 2019. godine. Akcija Florida 1, dodaju, predstavlja dio kontinuiranih mjera i radnji koje uprava policije u saradnji sa međunarodnim partnerima sprovodi u cilju razbijanja struktura organizovanog kriminala koje se bave krijumčarenjem narkotika na međunarodnom nivou, dominantno sastavljenih od pripadnika balkanskog kartela. Policija Portugala je 30. maja 2019. godine na lokaciji Azorska ostrva Horta na brodu Jemaja zaplijenila kokain ukupne težine 592,9 kg. Prikupljeni dokazi ukazuju da su ključne uloge u sprovođenju navedene kriminalne aktivnosti imali organizatori LC, državljanin Italije povezan sa mafijaškom organizacijom, Ndrangheta, koja je zbog drugih aktivnosti u Italiji već osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina, i FR, državljanin Crne Gore zadužen za regrutaciju pomoraca i pružanje logističke podrške. Krivičnom prijavom u vezi sa navedenim događajima obuhvaćeno je 17 lica, od čega su 13 lica državljani Crne Gore. Nadalje, mornarica obale Slonovače je u februaru 2020. godine na brodu Trazgo na Dudanma zaplijenila 411 kg kokaina. Cijela grupa angažovana u konkretnom slučaju bila je sačinjena od 11 članova, među kojima su i dva državljanina Crne Gore. Iz policije dodaju da je među slučajevima koji su dio danas izvedene akcije i akcije zapljene droge na brodu RS-a iz februara 2020. godine, kada je zaplinjeno 5,1 tonu kokaina i uhapšeno 11 osoba. Za organizaciju ove aktivnosti osumnjičen je Damjan Vukašinović, koji je već ranije procesuiran zbog učestvovanja u švercu 840 kg kokaina. Povodom izvedene akcije ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić poručio je da to ministarstvo pokazuje visok stepen odlučnosti da nastavi snažan obračun sa organizovanim kriminalom i korupcijom. Vidljive opstrukcije i medijska hajka, kao ni pritisci, kako kriminalni, tako i politički, nisu zaustavili intenzivnu borbu protiv organizovanog kriminala, koja je primarni cilj ovog ministarstva i preduslov za članstvo u Evropskoj uniji. Danas uhapšeni privedeni su i saslušani pred nadležnim specijalnim tužiocem.